Bueno. Bravo. Pa dobro, mogu ovaj posle simulirati da se mi bilo uhvatite. Nije pripremio. Deda, izvinite, ruke su mi hladne. Pa prvi krug vakcina je bio predviđen za medicinske radnike. Dobijeno je oko 210 Sputnikovih vakcina. S onim vakcinama koje su ostale nakon vakcinisanja zdravstvenih radnika, vakcinisali smo prioritetnu grupu 80 i više godina pacijenta. Tih pacijenata je oko 50 bilo, a sada je kampanja vakcinisanja stanovništva krenula sa Sinopharmovom kineskom vakcinom. Evo danas smo u Bijelom polju krenuli sa vakcinisanjem prve prioritetne grupe, to su građani preko 80 godina. Ima prijavljenih oko 156 da se vakciniše i oko 54 koji ćemo vakcinisati u kućnim uslovima, koji su teško bolesni i nepokretni. A koliko doza ste dobili ukupno? Dobili smo 699 doza, s tim što ćemo očekujemo ove nedelje još doza kineske vakcine stigne. Da li ste zadovoljni odzivom pacijenata? Kako su reagovali na poziv iz Doma zdravlja? Pa, prijavljenih je oko 2200 trenutno, što bi trebalo bude još bolje. I ovim bih pozvao naše građane da dođu se vakcinišu u što većem broju, jer smo svedoci šta se dešava, pogotovo u posljednjih mjeseci i po dana. Brojke ne padaju preko 500 svaki dan, umrlo ih skoro dvocifreni svaki dan. Imamo i vrlo mlade osobe sa teškom kliničkom slikom. Zdravstveni sistem je preopterećen. Svedoci smo ogromnog broja pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja Bijelo polje, gde pojedini dani budu i preko 200 pregleda. A da ne govorimo o bolnici i internom odeljenju, gde se smeštaju oboleli sa težom kliničkom slikom. Ono što je negdje dobro i ide pacijentima na ruku jeste da je Dom zdravlja formirao mobilne timove. Evo, malo prije ste pomenuli da niste zanemarili ljude koji su u teškom stanju i na kućnom su liječenju. Šta još mogu da očekuju od vaših timova? Koliko ste mobilni, ih odi? Mobilni tim će početi da funkcioniše ove nedelje. Znači, uz, slobodno da kažem, nadljudski angažman naših lekara, koji rade i svoje redovne obaveze, koji rade u COVID ambulanti i sa nekim dodatnim angažmanom i svojim trudom preuzeće i da posjećuju pacijente koji ne mogu da dođu do lekara. Tako da svim snagama jako nam fali lekara, fali nam medicinskog osoblja i srednje kadra i lekara. Znači, gledamo na svaki mogući način, pomognemo našim obolelim građanima. Ono što ste također učinili kako biste što brže i bolje obavljali posao na zadovoljstvo pacijenata, jeste da ste i rengen aparat uspjeli da obezbijedite. U dogovoru sa opštom bolnicom Bijelo polje, čiji je to inače digitalni aparat, prebacili smo taj aparat u krug Doma zdravlja. Da ne bi pacijenti morali iz Doma zdravlja nakon obavljene pregleda laboratorijskih analiza, da moraju da dolaze u opštu bolnicu Bijelo polje. Samim tim i njima je olakšano, smanjena je transmisija virusa, jer većina njih uđe u taksi, dođe taksi do bolnice, u taj taksi opet neko će ući zdrav. Tako da na taj način smo olakšali i pacijentima i računam i zdravstvenim radnicima. Da li biste još nešto dodali da sam izostavila da vas... Pa ono što bih dodao, to bih uputio jedan apel svim građanima i Bijelog polja i Crne Gore, da svojom ličnom odgovornošću pomognu svima nam, prvo lekarima, onda sebi i svojim najbližim. Jer što traje ova epidemija i traje će još ne znam koliko, ali će da traje, da ne dođem u situaciju da zdravstveni sistem ne može da pomogne. Lečenje traje dugo, nijedan pacijent koji je hospitalizovan ispod 14 dana ne može biti pušten kuće. A za 14 dana još ko zna koliko može
da bude bolesno, da im treba bolničko lečenje i da se desi da kapaciteti budu popunjeni i da bukvalno dođemo u situaciju što je bilo u Italiji, da biramo koga ćemo da lečimo, a koga da pustimo. Da krajnje, krajnje ozbiljno shvate ovu situaciju. Jedno moram istaći da smo zaista i mi zdravstveni radnici srećni što je stigla vakcina, a i to sam vidjela i kod stanovnika da su zaista zadovoljni što je vakcina pristigla i što se nadamo brzom rešavanju ovog problema. Ono što je važno za pacijente jeste da nakon primanja prve doze obavezno poštuju sve preventivne mere jer oni nisu zaštićeni primanjem ove vakcine. Potreban je određeni period da bi se razvila antitijela i da bi pacijent bio zaštićen. Tako da druga doza, odnosno revakcina je za 3 nedelje. Oni sve 3 nedelje moraju da nose masku, da paze sa kim su u kontaktu, da poštuju preventivne mjere, pranje, ruku, higijena, distanca, sve te preventivne mjere koje utiču na širenje zaraznih bolesti. I nakon primanja druge doze, znači nakon 21 dana, isto moraju da nose masku i da poštuju sve preporučene mere, znači narednih 15 dana, tek onda možemo da kažemo da je pacijent zaštićen i da se razvila antitijela i da počinju da štite pacijenta od ove infekcije. Načelo me sin je da primim. I šta ću više da kažem? Kako se osjećate? Li vas bilo strah? Ne, ništa me nije strah. Ništa me nije strah, primila sam vakcinu, zdravo bili svi, da Bog daj. Da li ste vi srećni što vas je sin naćerao da dođete da primite vakcinu? Jesam. Mislite li da će ovo da vam pomogne? Šta ćemo da vidimo? Naravno. Juče u prostorijama naše partije upriličen sastanak sa visokim rukovodstvom Socijalističke narodne partije na čelu sa predsjednikom Vladimirom Jokovićem, potpredsjednikom Dragoslavom Šćekićem i predsjednicom Asocijacije žena na republičkom nivou Majom Šćekić. Na sastanku je utvrđeno da u našoj partiji i dalje dolazi veliki priliv mladih ljudi sa željom da pomognu rad naše partije i da jednostavno naša partija zasija opet starim suncem koji je sijao. Na sastanku je uručeno preko 50 članskih karata uz svo podržavanje mjera koje prepisuje Ministarstvo zdravlja iz razloga što su ti neki skupovi zabranjeni, ali smo mi u 3 neke grupe uspjeli da formiramo sastanak i da sve te članske karte uručimo. U našoj asocijaciji juče su izabrane 2 potpredsjednice, a to je Dragana Palović, profesorica ruskog jezika i Sandra Drobnjak, profesorica fizičke kulture. Socijalistička narodna partija je partija sa istorijom, sa pedigreom, tako će nastaviti sa svojim radom i nadamo se da će u buduće vrijeme u našoj partiji pristupiti što više broj mladih ljudi, ljudi koji žele da se dokažu i ljudi koji žele sveopšte dobro našoj državi i našem gradu.
Evo ti 240, 200. Evo je dole ta rekuvite, hvala li jedan maj. Ivo! Bijeli luk je 6 evra, crni luk je 50 centi, svekla je euro, rotko je euro, šangarepa je euro, salata euro, kilo, spanać je euro i po, blitva euro i po, prodaju, ovo je dobro, je, nije loše. Malo narod izlazi, pošto je ovako što je situacija, tako da malo manje naroda dođe, ali dobro je, šta ćemo. Svi pomalo, pa koliko se može. Na današnji dan su cijene kukuruzno brašno euro i po, heldovno 2,5, ječmeno euro, ražovno euro, euro pšenično, heldovno 2,5. Imamo, onda pasulje imamo 4 eura, domaći ovogodišnji 3 eura, prošlogodišnji. Jabuka imamo 70 centi domaću. Imamo euro i po limun, imamo euro i po mandarinu, krušku euro i po, suva šljiva 3 eura, paradajz euro i po, paprika 2,5, šargarepa euro, krešun 50 centi, orasi 7 eura, svekla šargarepa to je po 1 euro, krastavci euro i po. Eto, to je trenutno na našem štandu 6 eura bijeli luk, 80 centi crni luk i drugo nešto, nema jaja, su 20 centi domaća. I sir, ova tek iz krpe 3 eura, ova malo goreli 3,5, ovaj stari 5, a cijene su nula, sve rasto, sve inflacija, svi proizvodi rasto, a siru nikakva cijena. Ovo je stvarno ružno. Vlada ništa ne preduzima povodom ovoga da zaštiti proizvođače, da dadne neku stimulans i nešto. Jer i ovo što se ima ne može da se proda. Ovo je stvarno minimalno ispod cijene. Koliko treba mlijeka, koliko treba proizvod da se utroši za 1 kg sira. Ove subote u ponudi imam livatski med sa saćem i bez saća i propolis. Med je 12 eura, propolis je 2 eura, propolis kapi. Pa, pijaca je solidna, uobičajeno, kao i svaka, do sad. Korona nije uticala da ovde padne neki promet. Bijeli luk je 6 evra, crni luk je 50 centi, svekla je euro, rotko je euro, šangarepa je euro, salata euro, kilo, spanać je euro i po, blitva euro i po, prodaju, ovo je dobro, je, nije loše. Malo narod izlazi, pošto je ovako što je situacija, tako da malo manje naroda dođe, ali dobro je, šta ćemo. Svi pomalo, pa koliko se može. Na današnji dan su cijene kukuruzno brašno euro i po, heldovno 2,5, ječmeno euro, ražovno euro, euro pšenično, heldovno 2,5. Imamo, onda pasulje imamo 4 eura, domaći ovogodišnji 3 eura, prošlogodišnji. Jabuka imamo 70 centi domaću. Imamo euro i po limun, imamo euro i po mandarinu, krušku euro i po, suva šljiva 3 eura, paradajz euro i po, paprika 2,5, šargarepa euro, krešun 50 centi, orasi 7 eura,
sveklo što ga repa, to je po 1 euro, krastavci 1,5 euro. Eto, to ti je trenutno na našem štandu 6 eura bijeli luk, 80 centi crni luk. I drugo nešto, nema jaja, su 20 centi domaća. I sir ovam tek iz krpe 3 eura, ova malo goreli 3,5, ovaj stari 5. A cijene su nula, sve raste, sve inflacija, svi proizvodi rastu, a sir nikakva cijena. Ovo je stvarno ružno. Vlada ništa ne preduzima povodom ovoga da zaštiti proizvođače, da dadne neku stimulans i nešto. Jer i ovo što se ima ne može da se proda. Ovo je stvarno minimalno ispod cijene. Koliko treba mlijeka, koliko treba proizvod da se utroši za 1 kg sira. Ove subote u ponudi imam livatski med sa saćem i bez saća i propolis. Med je 12 eura, propolis je 2 eura, propolis kapi. Pa, pijaca je solidna, uobičajeno, kao i svaka, do sad. Korona nije uticala da ovde padne neki promet.